Amerikanci neće jednostrano upotrebiti silu protiv Rusije, izjavio je američki predsjednik Joseph Biden u Beloj kući. To se ne razmatra, kratko i jasno je rekao Biden. Biden je isključio mogućnost slanja američkih trupa na teritoriju Ukrajine zbog situacije na granici sa Rusijom. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država je dodao da je upozorio predsjednika Rusije Vladimira Putina da su Sjedinjene Američke Države spremne da uvedu surove ekonomske sankcije u slučaju napada na Ukrajinu. Princip kolektivne odbrane NATO-a se ne odnosi na Ukrajinu, rekao je predsjednik. Američki lider je saopštio da Sjedinjene Američke Države i NATO nameravaju da prouče mogućnost davanja Rusiji garancije bezbednosti. On je naglasio da se razmatra mogućnost sastanka sa Rusijom gdje će se razgovarati o njenoj bezbednosti u Europi. Pozitivna vijest je da su naši timovi u stalnom kontaktu. Nadamo se da ćemo do petka moći da najavimo sastanak na visokom nivou, ne samo nas, već kao minimum sa četvoricom iz naših glavnih saveznika iz NATO-a i Rusije kako bi razgovarali o budućoj zabrinutosti o širenju NATO-a. O tome da li se mogu izraditi neke mere za smanjenje napetosti na istočnom obodu, rekao je Biden novinarima. Podsjetimo, u utorak je održan razgovor Putina i Bidena putem video veze koji je trajao oko 2 sata.